Crna Gora nije samo u ovom trenutku najdinamičnija ekonomija na Zapadnom Balkanu, već će to bez ikakve sumnje biti u narednoj deceniji, poručuje premijer Milo Djukanovic na poslovnom ručku Američke privredne komore. Moramo, kaže, raditi na unapređenju investicionog ambijenta, a sprovođenje odgovarajućih reformi vodit će ka povećanju broja preduzeća i novih radnih mjesta. Idemo sa vraćanjem kriznog poreza na nulu i stvaranjem uslova za ozbiljno razmatranje mogućnosti da dalje obaramo poreske stope u cilju podizanja konkurentnosti našeg poslovnog ambijenta. Za početak, najintenzivnije radimo na stvaranju pretpostavki za smanjenje stope PDV-a za turizam. Djukanović kaže da je politički izazov u 2016. i dalje učvršćivanje stabilnosti, a to mora biti obaveza, kako kaže, za sve političke činioce. Napominje da je opozicionarima ulaskom u vladu data prilika da otklone sumnje kada je riječ o zloupotrebi državnih resursa. Nadamo se da ćete tada jasnije razumijeti da nije problem ni u kakvoj zloupotrebi, nego je problem prosto u vašoj nedovoljnoj konkurentnosti. Vi gubite vrlo regularno svoje političke utakmice.